الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فاولئك هم الخاسرون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم ما بعد. اسمه Ja tako. Kada odišen kaže Ola ne blu ennekom bi šejim minel kaufi u lđu' o naksim minel amvali u lenfusi u temarat o beširi sabirin I mi ćemo vas u iskušenje dovoditi malo sa strahom i gladovanjem malo gubljenjem i metaka i života i plodova a ti obradu i strpljive. Ole ne bluvan I mi ćemo vas iskušavati, mi ćemo vas dovoditi u iskušenje. na spomenute načine i drugo što nije spomenuto. Iskušava uzvišenje Allah želi kako želi i koga želi i kada želi. Ovde kaže vole ne blu i mi ćemo vas iskušavati. U, ovom, u ovoj riječi jedna riječ u njoj su došle tri potvrde. Tri potvrde da će sigurno biti iskušenja. Prvo je woe. I to je woe e, zakletva, kao kada kažemo wallahi. Wall, znači wallahi le nekom. Uzišen sa Allah kune sobom, mi ćemo vas iskuš. Woje je prvo, znači prva potvrda. Druga potvrda je lam le, sigurno će vas Allah iskušati. I treće je nun sa teštidom, vole ne blu en nekom, nun sa teštidom, isto potvrda. U jednoj riječi došla su tri potvrde da će vas Allah sigurno iskušavati. O Allahovi robovi. Pa znači nema mogućnosti da to izbjegnete. Ona ne bluven nekom. Iskušav, mi ćemo vas sigurno iskušavati. Iskušenje može biti lijepo i može biti ružno, onako kako se čovjeku ne dopada na prvi pogled kada pogleda. Uzvišeni Allah zelo spominje lijepo iskušenje a, uh, u Kur'anu. Selem taktuluhum, volakin Allahe katelehum. Voma ramejte iz ramejte, volakin Allahe rama. Voli jubli el mu'minine minhu bela en hasena. I ti nisi bacio kada si bacio, nego je Allah bacio. I da bi vjernike lijepim iskušenjem iskušao. Pa iskušenje može biti lijepo. I tako ga spominje uzvišeni Allaha za ođele u svojoj časnoj knjizi. Pa je značenje i mi ćemo vas iskušati da bi znali koji su istrajni među vama i da budu nagrađeni za svoju sabur i za svoju istrajnost. Neki učenjaci kažu, a, i mi ćemo vas iskušati, značenje je toga da je uzvišen Allah obavijestio ljude da će ih iskušati, da bi bili sigurni u to i da bi se mogli pripremiti, da ih ne bi iskušenje iznenadilo. Jer čovjek kada ne, ne očekuje nikakva iskušenja, onda iskušenje mu jako teško padne. Međutim, kada je svjestan da u svakom momentu može izgubiti nekoga od svojih voljeni ili meta koju ima, ili trgovinu, ili zdravlje, ili, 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 onda kada se to desi, naravno da mu to puno lakše šta? Padne, lakše to prihvati, nego onaj kome to ni na kraj pameti nije bilo nikada. Pa, kaže, kažu neki učinjaci, ovo je priprema vjernicima da znaju da će to sigurno biti i zato je došlo sa tri potvrde, znači nemojte u to sumnjati nema nikoga da neće biti iskušan na ovaj ili na onaj način. Bišejin. Kod nas se prevodi s malo, malo, malo sa strahom, malo. I odlično. Prevod lijep daje, znači, pravo značenje. Bićete iskušani s nečim od toga, ne sa svim. Pa kada to znamo, onda su uvijek Allahove blagodati prema čovjeku veće od čega? Od iskušenja. Kad bi iskušenja pobrojao, vidit ćeš da su to iskušenja u nekoliko stvari. A drugi cijeli života nisu iskušenja, nego blagodati. Pa je onako došlo kako uzvišen Allah rekao, iskušavat ćemo vas malo s tim, malo s tim, malo s tim, kako koga, jeli shodno mudrosti koju zna uzvišeni Allah te barake oteanu. A, Dunjaluk je kuća iskušenja i gubljenja i metaka i života i ko ne svati tu činjenicu, njega će Dunjaluk izmorti. njemu će Dunjaluk postati jako naporan, jer nije svatio prirodu Dunjaluka. Jer čovjek kada zna prirodu nečega, lakše se s tim ophodi, lakše se s tim nosi i, i, i lakše iziđe na kraj. A onaj ko to ne zna, on sebi napravi od toga znači, veliki, veliki problem. Pa će biti iskušavani, bit će ljudi iskušani na razne načine. Jedan od njih se spominje ovdje šta? I vašim imecima koje imate. Imecima. Došlo u hadisu, kod Tirmizije sa vjerozostavnim mancem preostala se. Gledaš ovaj hadis ima Mahmet prije njega i hati. Od Kjaba ibn Jalda, taj je poslanik, samo sam rekao, kaže, in ne li kuli umetin fitne? Kaže, svaki umet ima svoj fitnet. Ima jedna specifična stvar kojom su bili iskušani. To im je bila slaba tačka. Kaže, o fitnetu umeti el -man. A fitnet, kaže, moga umeta je imetak. fitnet moga umeta je i metak. Kada se radi o ovom znači, a, segmentu čovjekovog života, on je najveće iskušenje, naravno, poslanik je obavijestio da, da nije ostavio nakon njega veće iskušenje za muškarce od žena. A to se tiče koga? Muškog roda. Od njih oni koji su sačuvali svoj fitru, je li tako? a ne tiče se ženskog roda. Ali općenito iskušenje umeta šta? Imeta. Tako nam je rekao Rasulullah, sallallahu alaihi sallam. Pa ćeš gubiti znači ono što je za tebe, što ti je najdražije, što najviše voliš. O innehu li hubbil hajdi le šedid. I čovjek voli, pretjerano voli hajr. Misli se na imetak. Kako kažu mu Fesiri. bit će iskušavan malo strahom. Kaže Ibn Abbas malo strahom, misli se na od neprijatelja ovaj, koji će proživljavati strah ili od ovaj, bilo čega od čega čovjek strahuje. Da kaže imam šafija, to je strah od uzvišenog Allaha. Imam šafija ovaj ajed protumačio na jedan poseban način nije ga tumačio na, na eh, ono na šta bi na prvi pogled ajet ukazao. Nego kaže, to je strah, iskušavati strahom. Hoćete strahovati u svoga gospoda, nećete strahovati, je tako? A potom kaže, sa glađu. Ibn Abbas kaže, ili mu fesiri neki kažu, to je kada, kada su sušne godine. Kada su sušne godine. Kada su, šta je sušna? Šta je sušna godina? Molim? Kada nema čega? Kiše. Nije tako. Nije kada nema kiše. To nije suša. Sušna godina je kada pada kiša i pada kiša, ali ništa ne rađa. To je suša. To je kahet. To je rekao poslanik u hadijsku od Kaže, nije suša. A, to kaže da kiša, ovaj, da ne pada kiša, nego da pada i pada, pada kiša, ali nema, zemlja ništa ne daje, nema izdanaka to je kazna za ljude. Jer on, on, on očekuje nakon toga, ali tako da će nešto biti, međutim nema. Iako je u suša onom, je tako, u klasičnom smislu, jel tako, da ne pada ni kiša. Međutim, ovaj, a, nas je Allah počastio, pa daje nam te svoje blagodatne ne iskušava se onim što ne možemo podjeti na njegovom putu, u protivnom, koliko ima zemalja gdje kiša pada, ali ništa ne rađa. Džaba što pada. Pa je to iskušenje. Dokaže Šta kaže Ibn Abbas? To je sušno da bude da nema. ovaj kaže uh, imam uh, šafjaj, kaže to je iskušenje u gladi, gladi mjesec u Ramazan postiš. su dugi dani, treba gladovati. I gubljenjem i metaka, kaže a, uh, Ibn Abbas, koji će se trošiti na različite načine, i odlaziti. Dok imam šafija kaže to je to je davanjem zakijata. Odlazit će nije. Nije gubitak u klasičnom smislu, ali otišao jedan dio, njime se očistio, tako? Očistio si a, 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 svoju glavnicu i metka. On enfus i života, gubljenjem života, kaže Ibn Abbas, to je u borbama, u džihadu, do kaže imam šafija to je to je zbog bolesti Ibn Abbas kaže to je je li tako va ovaj, ili pesiri drugi kažu to je letina poznate li tako plodovi usjevi Ibn Abbas kaže a, imam šafija kaže to je potomstvo jele samarat, to su plodovi a djete je plod čovjekovog srce, tako? Kako došlo u hadisu, evo Musa Lešarja, koja bi leži imam Tirmizi ibn Hibani drugi, doćemo do hadisu. Obeširi sabirin, a ti obraduj strpljive. Obraduj ih zbog sabora koga će imati na iskušenjima koja ih budu zadesila. I ne može se a, ovaj sabor, on se ne može u pravom smislu riječi postići i ostvariti, osim ako, ako čovjek se strpi pri toj prvoj vijesti koju dobije, pri prvom udarcu, što mi kažemo. Ako se tada strpi, on je ostrpljivi. Kako je došlo od iskod Buharije, da je poslanik Salosanem rekao, in ne me sabru, a de sad te lula sabur je samo kod prvog udarca. To je taj pravi sabur. A došla kod muslima, u ome hadisu došla je, objašnjenje je došlo zašto je tako. Zašto je, zašto je ovaj hadis, po, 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 povod zašto je hadis izrečen. Da je poslanik sa osanem prolazio pored jedne žene koja je stajala pored kabura i plakala je, možda je naricala. Pa je rekao poslanik, kaže, boj se Allaha i strpi se. Pa mu je rekla, pa mu je rekla i lejke Ani. Kaže, gub mi se sočio. Nije znala da je poslanik sa A kaže Someri jer kaže, snašlo je nju nešto poput smrti. Znači, hoće skaza je bila zaista znači, u, u, u nekom stanju. Nije bila pri sebi kada je to možda kazala. Nije bila svjesna šta govori. Nije znala prvo o kome govori. Jer je nešto poput smrti. Pa je onda poslanik sa rekao zaista je sabur kod prvog ovaj tog naleta, kod prvog tog udarca. Jer sabur je tada čovjeku i tada je najpotrebniji sabur. I uzvišen je Allah daje, subhanallah, daje čovjeku sabur onoliko koliko mu treba. U tom prvom momentu treba ti doza sabura kakva te ne treba nakon 4-5 dana. O čemu god da se radimo. Jer kada je iskušenje još uvijek jako uzavrlo, vruće, ovaj, peče čovjeka, boli ga, tada mu uzvišen je Allah da najviše sabora. I onda nakon toga i sabur, kako polako, je tako, omanjiva, tako isto i ovaj taj osjećaj za gubitkom ili za iskušenjem biva, zbog iskušenja biva manji. I zato su rekli neki mudraci, kažu, pametan čovjek treba da imao sabura prilikom kada ga zadesi nedaća, kaže ono što glupak ima nakon tri dana. Nakon tri dana, kada to prođe protutnji sve, gotovo je više babo, je ukopan, prošlo sve, završeno. Ili dijete, ili žena, nije bitno. Gotovo, više nekakav poseban sabor ne treba. Tada ostaje više da žali čovjek, pati, nešto. Ali nema tog sabora više, ovaj, kada je čuo tu vijest. Kaže, sehele blabdilahe tusteri, kaže, u komentaru ovoga ajeta kaže obešeri sabirini, obradu i kaže strpljive, kaže ovim je, kaže, sabor postao sastavni dio života. Jer čovjek ne može, znači, ima uvijek, znači, ovaj razlog da sabura. A sabor se dijeli u dvije vrste. Sabor koji je a, vezan za ustranjost na Allahovom putu i pokornost i sabor koji je a, vezan da čovjek izbjegava ono što je Allah, a za ođele, zabranio. Pa, kada se strpi na onome što uzvišen je uzvišenje Allah odredio, od nedaća i nevolja, onda mu uzvišenje Allah da spokoj i smirenje u srcu. A kada čovjek ima smireno srce, šta god da ga zadesi, on će, znači, to osaburati i ja biti jako tome i to muški podnijeti. Kaže Havas da je sabor i strajnost u izvršenju propisa kojim je čovjek zadužen. A kaže Ruvain, Ruvain ibn Ahmed, a sabru terku šekva. Kada je sabor je da, da se ne žališ. Ruvain ibn Ahmed to je poznati učinjaka Selefa, ono umro 303. hijrijske godine, kad imam Nesai. Sabur je da se ne žališ nikome. A kaže Zunun al-Misri, sabur je da tražiš od Allaha da te pomogne u iskušenju. Dok kaže Ebu Ali, a, ovdje je autor spomenuo Ebu Ali, vjerojatno da mislina misli na, na a, a Hasan ibn Alija, on je umro često petiđeske godine, kad imam hakim. Vjerojatno pa ga je samo nazvao po, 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 po kuniji, po, po koji je Ali. Ebu Ali i Dekak, on je poznat Ebu Ali Dekak. Kaže, sabur je da čovjek ne protivi se Allahove odredbi. Ko se ne protiv Allahove odredbi, taj, znači taj sabura. Dobro, ali čovjek se kaže nekome šta ga je snašlo. Kaže, autor to ne ulazi u u, to, to, nije kontradiktorno i nije ne oponira saboru. Kaže čovjek šta ga je strašno, neko te zaustavi i kažeš mu imam problem te i te prirode. Radi toga da ga obavijestiš. Kaže to ne ulazi jer je Ejub a.s. rekao uzvišen je Allah za njega inna sabira, nije abd. Kaže mi smo ga zatekli da je strpljiv. Divan je on rob. A rekao je inni mesenija dhurb wa ayyuba izna da rabbahu anni masani ad-dur wa anta arhamur rahimin kaže mene uh, uh, mene snašla nedaća a ti si od milosti i nemilosti pa se je požalio međutim kome se je požalio molim uzišeno mallah Požalio se uzvišenom Allahu, te barake, o te ala. Iako se poželi, opet je šta? Nijema na divanju on rob. Naravno, učinjaci se razilaze da li je bolji siromah koji sabura ili je bolji bogataš koji zavaljuje. Pa su o tome pisali i drugi, najviše Ibn al o tome pisao i drugi su učinjaci govorili. I svako dokazuje argumentima. Svaka skupina ima, ima skupinu jakih argumenta koji ima dokazuje koji je bolji. Međutim, teško bi bilo kazati bolji jedan ili drugi. To se vraća na stanje čovjeka. Uzvišenja Allah kaže za Ejuba, koji je bio simbol čega? Iskušenja ili... iskušenja. Kaže, nije amel abd innehu evvab. Suri sad. A kaže za Sulejmana, ali islam, koji je simbol čega? vlasti koji je imao. Kaže za njega, nije abd, innehu evu Isto. Divan je on rob, on se Allahu puno kajao. Jedan i drugi vraćali se. Allahu gospodaru svome kajali se. Pa znači nije više ovaj, pojenta u tome da li čovjek ima iskušenja, nema, da li zahvaljuje pa zbog bogatstva ili sabura zbog siromaštva, nego je pojenta u čome šta, kakav je njegov odnos prema njegovom šta. Gospodaru. Koji ima više od njih dobrih dijela. Čije srce više vezano za njegovog gospodara. Iako je čovjeku muslimanu, mu'minu, draže da bude u blagostanju pa da sabura, da, da, da zahvaljuje Allahu, nego da ga Allah iskuša pa da, ali tako. Iako iskušenje u dobru, ovaj, kao kaže Abdurrahman ibn Auf, kaže, mi smo bili iskušani s poslanikom u siromaštvu, pa smo se strpili. Nakon njega smo iskušani u bogatstvu i u blagostanju, kaže, pa se nismo mogli strpiti. Koliko ljudi ima dok je bio onako sloj raja s narodom, bio je džamijski golub dok mu se otvorilo ispred njega, jedva ga na bajramu vidiš. To nije dobro. Zabilo je imam Dine Uri u svome djelu muđale sa uđe ilm, od Amara radi Allah ono da je rekao, kaže, kada bi sabur i šukr, strpljenje i zahvala, bile dvije deve, kaže, ne zanima me koju ću uzijajati. Omer, kad bi smijel kazati ovako onim jaranskim, odnosom, je stvarno lik, kad bi šukur i sabur bile dvije deve, koju god da uzio ne zanima. Hoće kazati jedno i drugo, ne zna se koji je veći hajr. Šta god da uzmeš, da ne imaš pa da saburaš ili da imaš pa da savaljuješ, ti su hajr i ti su dobar. Radi Allahu Teala, anhu. I zato su najsretniji ljudi na Dunjalu, ko najviše uživaju na Dunjalu, ko ljudi čija je veza njihovi, njihova, njihovi srca s njim gospodarom jak. On se, on uživa čak i u iskušenju. Jer zna da je to zato šta? nagrađeni, da to je sastavljen njegovog života i zna da je to zapisano 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje i da to nikako nije mogao izbjeći. I oni on je sretan u tome može biti žalostan zbog iskušenja svakako. Međutim on neće kazati ništa i neće ga to ovaj je l' tako nekako beznađe gurnuti da je li nema ga nikako. A to je samo vjernik mu'min, nema drugi. Drugi neće osjetiti tu ljepotu niti će nekada iskušenje ovaj smatra da mu je korisno. Jer uzvišeni Allah iskušava ljude tako je tako da ga očisti i to se kaže u hadisu Abu Hurajri iskušava ga onim što prezire što mrzi, dok ga ne očisti je tako da nema ni jednog nema ni jednog grijeha. I ovdje je spomenuto a ona ne, ne bluvan on neko bi mi šej min al-khawf wal-ju' al-khawf wal-ju' strah i glad što ukazuje znači da je hrana i sigurnost da sto bije dvije velike šta blagodati ali je blagodat sigurnosti veća od blagodati ovaj bilo koje druge. Šta god da imaš, a nemaš sigurn, imaš milione i sjediš ti u svojoj sobi i prebrojavaš ih. Tako. Pre, slažeš ih. 50 sa 50, 10 sa 10, 100 sa 100, 500 sa 500, pa okreni lijevo, pa preba... Međutim, u svakom momentu postoji mogućnost da ti neko upadne u kuću i da ti, da, ti, da ti otuđi to i da te ubije i tvoju porodicu. Nema tu, tu nema naslađivanja. Najljepšu hranu da ti neko servira ispred tebe i postoji svakog mogućnosti, svakog trenutka mogućnost da ti granata padne u kuću da te ubije. nema tu uživanja. Pa iz toga uzvišen je Allah spomenuo ovdje ove velike blagodati s kojima će ljudi biti šta? Iskušavani da provjeri one koji su iskreni i koji će osaburati i one koji to i one koji to nisu. Potom kaže alladine ida asabatuhum musibatan kalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ulaika alayhim salatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Oni koji kada ih zadesi kakva nedaća kažu mi smo Allahovi Allahu se vraćamo. To su oni koji ima pripadaju blagoslovi od gospodara njihova i milost i oni su na pravom putu. A, mi smo prije možda nekada spominjali, mene nerijetko me braća upitaju ovako posle predavanja, spomenuo si to, a to nema u Kurtubijom tefsiru. Neko pročita tamo prijevod šta ima, jel, kako je prevedeno, i onda kaže to nema. Mi se nismo ograničili, znači da spominje ono što ima Kurtubij, samo spominje. Neka dodamo to, neka što je što je vezano za nekakve jezička razilaženja i sl. o tome što bi moglo nas samo izmoriti, to ostavimo, ali nismo se ograničili da spominjamo ono samo što ono što je u Kurtubijom tefsiru. Kod je mama Kurtubija. Jer on je spomenuo, negdje se je ograničio, pa kada vidimo nešto za shodno da se spomene na nekom mjestu, tako da, da ne mora znači nužno biti kod imama Kurtobi ono što spomenemo. Je li tako? Ovdje se kaže Ledine iza sabetum musibe. Ledine iza sabetum musibetun oni koji kada zade si kakvo iskušenje. Ovdje je došlo musibetun riječ bez određenog člana. Znači obuhvata bilo kakvu nedaću ne da će čovjeka zadesi, kaže innalillahi li lahi wa inna rađion, što znači ti si nagrađen i za najmanju i za najveću i ove prirode i one prirode. Nije samo smrt i metak. Samo ako je trgovina propala i ako je preselio neko od bližnjih, to je to. Drugo nema, ne za sve si nagrađen. Čak i trn kada te ubode i za to si šta? Nagrađen. Jer je musibet sve što čovjeka uznemirava. Sve što ga uznemirava, to je mu. Navodi se, e, Ikreme kaže da je poslanik, sa osam jedne prilike, da mu je ugasila se ona baklja po noći, fenjer, ugasio se. Pa je rekao poslanik, sa osnovim, inna li lahi wa inna Pa su kada lahko poslanik, kaže, jel to mu sibet, to što se fenjer ugasio, to mu sibet, lahko ga je upalt. Pa kaže poslanik, sa osnovim, da, kaže, sve što uznemirava vjernika je mu sibet. A dok, je tako, dok se, djete dok ti ugasi svjetlo, ti nešto čitaš, je tako, od majega lama, uzemirio te, tako? Kaže, to je za to, I za to si šta? Nagrađan. To si nagrađan. Ovako je došlo, ovako je spominja autor, spominja ovaj hadis. Nega je zabilježi imam Abdi ibn Humeidu u svome Muntahabu, svoga musnada, i zabilježi je također imam ibn Bidunija u svome dijelu I bilježi ga također kao mursel predanje imam Ebu Davudu svojim mursel hadisima. I ibn Sunni i drugi Pa su ovi hadisi mursali. Ni nisu vjerodostojni. Znači, jedino da, da su došli dva rasta puta, pa da se možda to pojača, ali u osnovi svaki rivajt posebi nije, nije ispravan. Iako značenje ne bi bilo, jel tako, sve što čovjeka uznemirava, musliman je za to šta? Nagrađen, definitivno. Značenje kao značenje bi možda moglo proći. Ali da li se je desio ovaj događaj? Da li je poslanik, sa osnovim, rekao zato što se Fenjer ugasio? ili il baka da je rekao da je ina lillahi wa ina ilaihi rađiun, to je, jel tako, ovaj pitanje, to je upitno. I ovdje spominje autor hadis, koga je zabilježio Ibn Mađa u svojim sunanima, kaže, pričao mi je Ebu Bekri Mnju i pričao mi je Vokije Mnju Od Tišama Ibn Jezida, od njegove majke, od Fatime, od Huseina, Ibn Alija, Fatima je, ili tako, on je dao ime po svojoj majici. Right. Da je poslanik, sam rekao, kaže, kada se čovjeku desi nekakav musibet, pa on kada se god sjeti tog musibeta, kaže, inna li wa rađun, kaže, neće imat ništa manju nagradu od nagrade koju je imao kada je to prvi put, šta? Saznao. Deslo se čovjeku, ne znam, preselio preselio neko od bližnji i kaže, inna li lahi wa rađun, ima za to nagradu definitivno. Dobro, Šta ima nagradu? U alehim salvatum i robihim u rahme. Ima nagradu. Dobro. Sjetio se on istog tog nakon dvije godine. Kaže, rahmet mu duši, rahime Allah. Sjetio se, teško mu palo i kaže, inna li lahi, inna rađi un. Ima istu nagradu kao što je, šta? Yes. Ima istu tu nagradu koju je imao, znači, ovaj, i ovaj hadis bileži imam Ibn bilježi ga Tabarani, u svom srednjem mođu, ima Ahmed ga bilježi isto tako. Ljudi ovaj hadis je daif radi se da je. E, mi imamo pravila, tako. Jeste, imam Kurtubi, bi ga spomijeno, kaže dobro često poњима imam Kurtubi, bi rahimehullahu taala, spomene hadisa koji su daif. Braćo, nije nije uvijek spominjanje e, daif hadisa tako crno kako mi mislimo. Je u redu? Načite u knjigama dosta puta, on nema spomnje daif hadisa. Ponekad je razloga što su ljudi znali da su to daif hadisi. Ponekad da tim daif hadisima ne grade poseban propis, nego ispomene u paketu. I daif hadisi u knjigama tefsira i u knjigama fika nisu kao daif hadisa, jel od uleme tefsira i fika nisu kao od uleme hadisa, redu. Kad neko dođe od velikana hadiske nauke, spomene daif hadisi sa njim dokazuje, to je već i drugačije. Tako da treba praviti razliku. Pa knjiga ima, u fetvom Ibn Taymi imate koliko hoćete da i Hadisa koji je spomenuo. Nije to tek tako odbaciti knjigu zato što ima spomin da i Hadisa. Nego to se pojasni da je da i Hadis, da on u paketu s ostalim argumentima može ukazivati na nešto, da sam po sebi ne ukazuje ni na što zato što je daif, A imate, znači, učenjaka, velike uleme koji su kazali da daif hadisi mogu se koristiti u fadailu le amali, slišno tome. Iako ispravnije ono što je dobro imam e, Buzura Razi, što dobro imam, imam, imam Buharija, imam Muslim, tako dalje, da se daji hadis ne koristi nigdje. To je ispravnije. Međutim, nisu oni jedina ulema. Imamo i druge učenjaka, jel tako, koji su tu negdje blizu njih, koji su smatrali da se može, znači, koristiti daji hadis u, u Fadailu Amal, tamo gdje se, znači, gdje su dijela uz neke šartove koji su postavili i tako dalje. Uglavnom, a, Nama je dužnost da, ako je hadis daif, da kažemo da daif, ali to ne može umanjiti nikako vrijednost čega. Te mama kurtu. Nikak. Ma kad bi se umet zakupio, sad danas i pričao protiv mama kurtu, to je završeno. Jer ovu je knjigu prihvatio Dunjaluk kao e, autentičnu ili, ili od najljepših knjiga tefsira, a jeli, nešto što se može prigovoriti, pa to se može prigovoriti svakome. A, nakon smrti poslanika, sa osaname, do sudnjeg dana nema više onoga kome se ne može prigovoriti. Je tako? Iako našao sam u fetvama Ibn Tejmije da je rekao za Bekra, kaže, ne zna se da je rekao suprotno Kur'anu i Sunnetu. Ne zna se, kad nije zabilježeno da je taj čovjek rekao suprotno Kur'anu i Sunnetu. Omer jeste bio Omer, Omer je bio Omer, međutim, i bilo je toga dosta što Omer nije znao, pa sazna i slično tome, hadise i slično tome, kaže, za Bekra se ne zna da je rekao suprotno. Ne, nije sigurno to, da se razumijemo. Tako. Pa imaju opravdanje, ali tako oni što pjevaju pokaj se u Ebu Bekri Grišnić. Ovaj, nije ne pogriješi. Međutim, nema toga jer Ebu Bekri je pa jeste, kaže, ako je rekao da je bio u Bejtul Maknisu, kaže, ja mu vjerujem. Eto, i šta sad? Nije nikako vidio, pa. on nije čuo od poslanika, sa osrme, nije mu ništa kazao, kaže, jel on to vama rekao? Je to tačno? Jeste. Ako je rekao, tako je. Drugi kalkulišu, pa dobro, hajde vidimo, jel nejastanom stvarno da to bude tako jedno noći sve to da se zbije. Yes. Da to kaže Ali, kaže radi Allah, ono da, da je ime Ebu Bekra, da je njegovo ime spušteno s nebesa. Esi dik, da je s nebesa spušteno. Tako došlo kod Tabaranija, ali koliko sjećam da, da je predaja falična. Šta mi je odnosno sa Ebu Bekra? Dobro, nije bitno. I, mi smo kod hadisa šta? koje se sjetim musibeta Sibeta nakon vremena, i kaže Innalillahi wa inna ilaihi rađiun ima istu nagradu kao ona Nije isključeno da ga Allah uzviše nagradi. I tada. Nije isključeno. Međutim, nemamo dokaza. Dokaza. Ovaj je daif, jer ovaj Hišam ibn Zijad, odnosno Hišam ibn Bihišam, je daif. A njegova majka je, ima anonimnu biografiju. Pa je hadis, znači, ovaj a, a, hadis je potpuno slab. Jer njegovi hadisi i šamovi su ništavni. Tako da ne može, ovaj sadi se može pojačiti. Ništavan hadis je samo da se spomene i da se ukaže na njega. A njemu lijeka nema. Taj se liječiti ne može. Njegovim. ničim. I sa što god više puteva dođe, to samo ukazuje da ovaj da je još slabiji. Ne može mu ništa pomoći. Dobro, može li čovjek nakon vremena onda kazati na lillahi wa lillahi rađi Može, nije problematično. Ne smije tada kaže. Ali ne može kazati ja kad god kažem subhanallah, imam uvijek istu nagradu. Jer za to bi trebao već da ima šta? Dokaz. I ljudi su u musibetima, imaju dvije grupe ljudi. Osnovne dvije grupe. One koja je zadovoljna i ona koja nije zadovoljna. Odnosno ona koja se pokori i suzdrži se i strpi se i ona koja to nije. Pa kaže poslanik sa hadisu kod Tirmizije, Kaže Femen radije fe rida. Kaže ko bude zadovoljan, njemu prihda, pripada pripada zadovoljstvo. Omen sahita fe lehi A ko bude nezadovoljan, ko se ovaj, ne znam, uznemiri zbog toga, njemu pripada Allahu nezadovoljstvo. Ili Allahova srđba, bolje kazati. Ko se rasrdi, njemu pripada što Allahova srđba. Pa s toga nas uzvišeni Allah uči da ne, ne dođemo do njegove srčbe. Kaže, ha, inna lillahi, alledine idara sabetom se kalu, inna lillahi, o inna ilahi rađu. Tako recite o vjernici. Tako recite o robovi moji, pa se neću na vas rasrti. Nego bi biti zadovoljna. Naprotiv, nagradit vas za to što, šta, što govorite. Uh, zar nije došlo dva sahiha ah, da je poslanik Salasarama rekao, kaže, nije od nas onaj ko udara se po, popu obrazima, tako, ko, ko trga odjeću a, i, i ko ovaj, dovi, da, on je pozivan na džahilijetske, one, one nekakve običaje i o tome. Nije od nas, nego se treba upravo, jel tako, strpiti u tim momentima iskušenja. Međutim, kako god da bilo, najveće iskušenje je za čovjeka iskušenje u vjeri. Nema većeg iskušenja. Kad zadesi čovjeka iskušenje koje se tiče njegove vjere i kada čovjek ostane bez vjere. A došlo u hadisu da je poslanik, sam sam rekao, ko od vas bude iskušan iskušenjem, misli se na iskušenje ovo gubljenjem nekoga od najmilijih ili nešto drugo što je vrijedno pri njemu, ne misli se na vjeru, svakako. Kaže, neka se sjeti svoga iskušenja kada sam ja u pitanju. To jeste, neka se sjeti moje smrti. Ovako je došlo u hadisu, koji ima različite puteve, bilježi ga Ibn Sad, i bilježi ga vam Darim i drugi, i inša da tada ima dobar lanac prenosilaca. Neka se sjeti, šta? Mene, Jer prekid poslanstva i prekid objave je najveće iskušenje za ljude. U vreme poslanika, sosa, kada dođe do, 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 bilo čega do razilaženja, objava, objava bi to riješila. Iako je ovaj po ispravnijem mišljenju ashabi su mogli ičti haditi. Ičti čtihad ashaba je bio dozvoljen u vrijeme poslanika sa osanove. Ovaj, uh, su, međutim, vjera dođe šta i? Vjera dođe i popravi to. Vjera dođe i popravi. Međutim, nakon toga kada je prekinuta veza s, s, sa nebesima, gotovo je. Nakon toga što dolaze poslanici, što za sebe tvrde da su poslanici, šta su? Jedan od onih 30, je li tako? Ništa više od toga. Jedan od njih, brat Musa Ileme i uh, Svodana, Ane, Ane Sija i njima slični. Tako, koji tvrde za sebe da su šta? i jeli, mirza mi je Mirza Gulam i on tvrdio. Neka se sjeti svoga musibeta kada sam ja u pitanju. Pa je to najveći musibet koji može zadestiti od tako ljude. Kaže Abu Seyid al-Hudri, autor je spomenuo ovdje predaju, za nju kaže Ibn Hađar u svom da je dobra, da ima dobar lanac prenosilaca. Kaže, nismo ni ruke otresli od prašine nakon ukupa poslanika sa osvajanom. Još hoće kazi, to je friško, evo, tragovi imaju nekakvi. Jeli? kaže, a već smo, kaže, počeli, kaže, pregovarati sami sebi i svojim srcima. Nismo ono što smo bili. Hoće kazi, pa ujuče smo ukupali poslanika sa osram. To se je desilo skoro. A odmah se je šta? Promijemo. Kod imama Tirmizije ima predanje od Enesa ibn Malika da je rekao, kaže, onoga dana kada je poslanik sa osreme ušao u Medinu, sve je, kaže, osvijetlio. I ova svjetlost koja je bila od poslanika sa osreme, ona je bila vidna. To nije bila ništa, nekakav osjećaj koji čovjek gaji šta? U prsima. To može gaj, gajiti kad dođe, tako, pobožan čovjek. Hadžija Meho dođe negdje, pojavi se čovjek pobožan, darežljiv kod ljudi. Osjetiš nek, nekakvu ljep... To, to je drugo to je to priđi za sve ljude koji kome uzdiseni Allah Međutim poslanik Slav je bio upravo takav. I došlo je kod u njegovom djelu Delajlunu Buve kada bi prišao o zidu da bi ga osvjetlio. Kaže je kada je poslanik sa ušao u Medinu, kaže sve se sve osvjetljeno bilo. Kaže je na dan kada je umro, kaže sve potamnulo. Sve potamnulo. Pa kaže ovaj a Anas ibn Malik kaže, nismo ni naše ruke otresli, kaže, od prašine, a već smo, kaže, osuđivali svoje srce. Gotovo je, niste vi više ono što ste bili za vrijeme života poslanika sa Jer taj bereket, vahja i objave koji dolazi, koji je život za ljudska duš, za ljudske, znači, nema, ži, nema izvor života je šta? Prekinut, je tako. Jer je, objava je izvor za, za, za čovjekovo srce. Ne može ga hraniti, ovaj, je li tako? konzumi nekakvom ranom, nego objavom i znači nema više izvora života. Onda polako srca šta? Odumiru. Evo i do naših dana vidite dokle smo došli. Čemo kazati ne odumiru srca nego jačeju. Gore nema dana do onaj koji dolazi posle njega nije gori od onoga prethodno. Kako je došlo od Isanesa kod Buhari u Sahiju. Pa odumiru ljudi zato što nema, nema izvora. Ima izvor je prisutan. Međutim, koliko su ljudi spremni ovaj da, da uh, je tako da koriste taj izvor, a izvor u smislu objave, tako da dolazi nešto novo od gospodara, toga više. Kalu, šta kalu? Kalu, šta kalu? Šta kažu? Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rađun. İşte ove riječi su, ovaj, ove riječi su jako, ovaj, one su a, sažete, ali su je zgrovite. Nose u sebi značenje veliko. A to je kada kažeš inna li lahi, mi smo Allahovi, znači pripisuješ ovdje teohidu šta? Koji teuhid? Rubu Allah nas, mi smo Allahovi, u njegovoj smo vlasti, Rububijet. Ali rububijet ukazuje na uluhijet. Jer uzvišeni je Allah u Kur'anu uzima teuhidu rububije kao stepenice do teuhidu luluhije. I o tome je posebno govori na najljepši način u suri Tur. Pa ti kada znaš da te je neko stvorio, da te je obskrbio, da te održava, da, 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 onda ti osjeći da kažeš, pa samo taj zaslužuje da bude šta? Obožava. Pa te dovede, Kur'an je tako, jer, jer, jer išao je Kur'an tako sa mušricima. Oni su vjerovali u rubu bijet, ali nisu vjerovali u luhijet. E dobro, sad ćemo te preko toga što vjeruješ dovesti do... A, da sam priznaš svoju grešku kako možeš onda obožavati nekoga drugog i kipa imati između, ne znam, Safe i Merve imati kipova toliko i toliko, kao što ćemo doći do toga, što je bilo nekada, ili uh, unutar Kiabe i slično tome, a priznaješ da te uzvišeni Allah stvorio da to raskrbio i da se samo njemu uh, uh, ovaj obraćaš kada te snađe nekakva, nekakva ne daća. Inna li lahi, mi smo Allahovi, pa smo time priznali te rububije i uluhije, ovaj, i inna ilaihi rađi'un i mi se njemu vraćamo, priznao si proživljenje. Priznao si džennet i džehennem. Ha, znači ima kazna, ima nagrada. Pa si priznao suštinu islama. Ha, tim riječima, inna li lahi wa inna ilaih rađun. Pa kako je to nešto završilo kod svoga gospodara, tim iskušenjem koje, sam, koje me je snašlo, tako ćemo i mi završiti jednog dana i oti se ovoga dunjaluka i doće braćo čovjeku vrijeme u njegovom životu kada će Čovjek pati za mnogim stvarima u životu i, i brine i toga dovodi, jel tako, do, do beznađa, A doći će mu vrijeme u životu kada će vidjeti da, da je većinu stvari zbog kojih ga je glava boljela i zbog kojih je objelio i zbog kojih noćima nije mogao spavati, vidjet će da je to bezvrijedno. Da to ničemu ne vrijedi. To zbog čega ni spavao i zbog čega si odnose s ljudima kidao i, i prijateljstva sklapao i, i, i neprijateljstva ovaj, pokazivao i sl. tome, vidjet da to sve što čemu se posvijedio, to ničemu ne vrijedi. A to, ako nikad ne bude, bit će na smrtoj postavi. Tada čovjek postaje sve bezvrijedno. Sve ovo što je živio, sve mu postaje bezvrijedno. Jer zna da jedino što mu koristi je ono što je ponio svoji dobri dijela i što je ostavio kod svoga gospodara Tebara. Kaže Ebu Sinan, ko zabiluži mam termizi u svojim sunanima, sa mance lancem Kaže, kada sam ukopao moga sina, sinana, kaže, bio je Ebu Talha la Haulani, je bio na, na ivici Kabora Kaže, pa kada sam tio da iziđem, kaže, pružio mi ruku i povukao me i rekao, kaže, o Ebu Sinane kaže, da te obradujem. Kaže, kako da me obraduješ? Kaže, čuo sam Ad-Bahaka ibn Mahleda od Ebu Musa Lešarija da je rekao Dahaka sam čuo od, od Ebu Musa Lešarija da je rekao, kaže poslanik sa kada čovjek a kada čovjeku umre dijete uzvišen Allah kaže melekima kaže jeste uzeli, ovo je ne hadis koji smo spomenuli ranije, ga nismo ovdje, nismo ga koga bih imam Timizi i imam Ibn Hibani drugi a, kaže kada čovjek umre dijete pa pa, uh, kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađun, uzvišen je Allah pita meleke, jeste li, kaže, usmrtili djete moga roba? Kaže, jesmo. Jeste li, kaže, uzeli plod njegovog srca? Kaže, jesmo, gospodar. Kaže, šta je rekao moj rob? Rekao je, kaže, mi smo Allahovi, Allaho se vraćamo. Kaže, sagradite mu, kaže, zahvalio svome gospodaru, kaže, za, sagradite mu kuću u džennetu i nazovite kućom zahvale. Nazovite kućom zahvale kada je um Seleme čula za smrt svoga muža Seleme. To je teško palo. Pa je poslanik sa so Oseleme rekao da kaže ina li lahi wa ina ilaihi rađiun Allahume džirni Allahume džirni fi musibeti vohluf li hajden minha. Allahu gospodaru moj kaže nagradi moj moje nedaći i zamijeni mi je boljom. Kaže, to je Laho poslane, poučio me to i dovi lijepo, ja ću to kazati, ali, ali kako to može biti? Ima li ko bolji na zemlji od šta, od ebu? Seleme, tako. Jer je smatra lebu svoga muža šta? Kao što svaka žena smatra svog muža da je šta? Da je najbolji, je li tako? Je li tako ili nije tamo? Tako bi trebalo da bude. Pa imajmo lijepo mišljenje, je li tako? Pa kažemo jeste tako, inšal. Kaže, ali kako ja ću to kazati, ali ko je to bolje od Ebu Seleme? Ali sam kaže, ali sam i rekla. Sunnet je sunnet, pa sam i kazala. Pa je poslanik se zamijenio, a tako, zamijenjen je Ebu Seleme boljim, pa je postala majka vjernika. Radi Allahu te alana. Pa je došao, nikad joj na kraj pameti nije bilo da mogo poslanik sam nju zaprositi. A žene su dolazile, tražile poslanika sa osanom tražila je, ponudile se. Došla je žena kod Buhari, ima hadiza, je došla žena i kaže, ponudila se poslaniku sa osrami. Pa on nije imao potrebe za njom. Pa je, kad je to čula, to je Enes prenio hadisa. To je čula čerka Enesa ibn Malika. Of, kaže, kako je samo bestidna. Kako kaže, nema stida. Kako je mogla i sebe ponuditi? Žena sebe može ponuditi dobrom čovjeku. Vidi da ima dobar čovjek, mu'min, vjernik. I da ona sebe ponudi, to nije problematično. Iako zna ponekad biti ovaj ostavi to nekakve tragove koji su zbog, zbog ljudske krnjavosti. A nema sa šerijskog aspekta smetje. Pa kako onda da se ponudi poslaniku sa osrame da bude majka vjernika na dunjalu da mu bude žena u džennetu. Pa je rekla kćerka Ana se Mark kaže uf kaže kako je kako nema stida kaže ne svallah je kaže bolja od tebe. Svoj kćerka kaže je bolja od tebe kaže ona se ponudila došla poslanik hoće biti majka vjernika. I zna to je u tu na razum žene. Ona je odabrala kad bi kazali čistu desetku, nismo pogodili opet. Jer je poslanik sada diše od toga. Salallahu ala rasulina. E tako? Pa da kaže, inna li lahi wa inna ilaihi rađiun, u alaihim salavatom i rabbihim u rahme. Kaže, tim pripada salavati, blagoslovi njihovog, gospod, njihovog gospodara i rahmet. Pa ovdje se kaže, u lajke. U laike U u arapskom je a, za dalinu. Kažeš u laike, oni tamo, za dalinu. A kad su blizu, kažeš ha u la. Pa je rečeno, ovi tamo negdje daleko da se ukaže na vili, vić, stepen koji šta pripada. Znači na stepen kojim pripada, nisu opće re, tu su oni negdje tu. Ne, ne, ti su tamo negdje daleko, to je, to je poseban stepen. I zato je došlo na takav način. Svaka riječ došla da ti ukaže, da ti ukaže znači na poseban smisao tim pripada a od njihovo gospodara blagoslov i pripada im i pripada im rahmet. Pa i uzvišeni Allah spomene među svojim dobrim robovima. Spomene među dobrim robovima svojim u visokom društvu i spomene gospodar Tebarake Oteana. I ovdje je spomenut rahmet poslije blagoslova. Spominjanje općeg poslije posebnog. Opći, općeg poslije posebnog, jel' blagoslov ulazi u rahmet. Kaže Omar radi Allahu alanu, kaže divan je, kaže, divno je, kaže dvoje koje je spomenuto o ajetu i divan je njegov dodatak. Tako došlo kod Buhari u Sahihu. Divno je dvoje koje je spomenuto šta? U. I divan je dodatak. Koje je dvoje? U lajka alehim salavatu mir rabihim u rahme. Salavati rahmet njegovog gospodara. I kaže u lajke humul muhtedur i oni su na uputi. To je dodatak. Kaže Omer kako je došao lijepo. Je ja, tako? Kaže lijepo je dvoje je spomenuto u i lijep je dodatak koji je spomenut tom, jeli, tom priliku.